U mesnim zajednicama Adaševci, Morović i Višnjićevo nalazi se 6 izbornih mesta, po 2 u svakoj od ovih mesnih zajednica, sa ukupno upisanih 4758 birača od 30874 birača, koliko ih ima na području naše opštine. Glasanje u ovim mesnim zajednicama, kao i u većini mesta u našoj opštini, protiče bez većih problema, izuzev na biračko mesto broj 11 u Višnjićevu, gde se pojavio određeni problem oko broja glasačkih listića, ali je on uz konsultacije sa Republičkom izbornom komisijom blagovremeno otklonjen. Inače, izlaznost u ovim mesnim zajednicama, dakle na ovih 6 biračkih mesta, oko 12 časova iznosila je između 21 i 24%, što je u nekim granicama očekivanog, a veća izlaznost po tradiciji kao i u ostalim mestima u našoj opštini očekuje se u popodnevnim satima.